Sajam informisanja, komunikacije i marketinga Media Market zvanično je otvoren 23. i trajaće do 27. oktobra. Uz prezentaciju medija omogućuje i njihov neposredni susret sa brojnom publikom, jer je ova manifestacija dio tradicionalnog međunarodnog Beogradskog sajma knjiga. To naravno nije slučajno, publika ovih sajmova se preklapa jer su oba važna za kulturu i umjetnost, ali i uopšte informisanost i svakodnevni život. Na ovom sajmu prvi put učestvuje i Sandžak Media Centar. I Sandžak Media, u okviru kojeg djeluju Sandžak Televizija, RFRF Radio, Agencija Sana i List Glas Islama, po prvi put ove godine su na sajmu medija i marketinga u Beogradu, koji se održava u okviru Beogradskog sajma knjiga. Mi smo i ovaj put, dakle, jedini mediji sa prostora Sandžaka koji su se na ovom sajmu pojavili, što nas čini onako posebno ponosnim iz razloga što smo u prilici da neka svoja iskustva sa terena, koja se i tekako razlikuju od onih iskustava sa terena velikih novinara i medija ovdje u Beogradu, prenesemo, sa njima razmijenimo, također informišemo svu tu javnost o načinu na koji radimo i svemu onome sa čime se susrećemo u našem radu. Direktor Sandžak Media Centra istakao da su posetioci pokazali zainteresiranost o programu i aktivnostima Sandžak Media Centra. Imali smo prilike da na našem štandu naravno ugostimo naše paneliste, ali i da ugostimo predstavnike brojnih ministarstava, udruženja, kolega drugih medijskih kuća. I eto, do nedjelje, ako Bog da, bit ćemo na ovom sajmu ovdje u hali 3. Pozivamo sve one koji žele, koji žive u Beogradu i okolini, da nas posjete, da se informišu, da nas pitaju sve ono što žele, da nas pitaju, možda i da nam predlože nešto ukoliko imaju. Nadam se da ćemo i sa ostalim firmama i kompanijama na polju marketinga ostvariti dobre kontakte i rezultate. Naglasio je da će Sandžak Media Centar biti svake naredne godine redovan učesnik ovog sajma.